Kako su porodica Memić i njihov advokat Ifet Feraget više puta najavljivali, konačno je pokrenuta istraga za ubistvo Dženana Memića. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zvanično je naredilo pokretanje istrage u ovom predmetu protiv 7 osoba, a istraga se između ostalog odnosi i na ubistvo, organizovani kriminal i sprječavanje dokazivanja. Istraga je pokrenuta protiv aktuelne sutkinje Suda Bosne i Hercegovine Dalide Burzić, bivšeg tužioca tužilaštva kantona Sarajevo Merisa Ćate, policajca MUP-a kantona Sarajevo Sakiba Kreme, bivšeg policijskog komesara MUP-a kantona Sarajevo Vahida Ćosića, saobraćajnog vještaka Ševala Kovačevića i jednog NN lica. Protiv svih ovih osoba advokat Feraget je podnio krivičnu prijavu u oktobru 2018. A podsjećamo da je Dalida Burzić u vrijeme Dženanovog ubistva bila glavna kantonalna tužiteljica. Za Fejs je govorio otac ubijenog Dženana, Muriz Memić. Pravda je spora, ali ipak je dostižna. Evo, to se pokazalo i naša upornost i saradnja sa državnim tužilaštvom. Evo, konačno imamo rezultate. Ono, od početka o čemu pričamo, ispostavilo se da je istina. E sad, tužilaštvo je tu da to dovede do kraja. Ali ipak ja sam imao saradnju sa državnim tužilaštvom i osjećao sam se tamo kao kod kuće, jer su oni razumjeli ipak šta je oštećeni. A znate da na kantonalnom tužilaštvu nisam imao tu saradnju. Biće ovo šira akcija, znači bit će ovdje još i osumnjičeni i trajat će ovo još normalno, ali ja mislim da zna tužilaštvo šta radi. Bitno je da je ovo pokrenuto i da se eto, ne krenu od suspendovanja Dalide Burzić, znači suspenzije, s tim što ona nikad nije trebala biti sudija suda BiH. To je omogućio Milan Tegeltija i tadašnji VSTV u tom sazivu, znači oni snose odgovorno za ovo, što je Dalida postala sudija suda BiH. Biće tu još imena, ali evo, pustit ćemo tužilaštvo nek radi.